16-godišnji Dragan Grujić i 15-godišnja Ana Marija Kovačević najbolji su sportisti opštine Stanari u 2019. godini. Ovi perspektivni tekvondoisti iz dana u dan dokazuju da se trud i rad isplati. Brojne medalje sa najprestižnijih takmičenja još jedan su dokaz da je pred Grujićem i Kovačevićevom blistava sportska karijera. U ovoj godini imam 4 zlatne medalje, 2 bronzane i 1 srebrenu medalju. Moji ciljevi su daleko veći, dakle u ovoj sljedećoj, to jest narednoj godini. Trudit ću se da ovi rezultati budu mnogo bolji. Ove godine sam osvojila 19 medalja, 9 zlatnih, 4 srebrne, 4 bronzane. Učestvovala sam na evropskom takmičenju u Sarajevu. Ovo priznanje je još veći posticaj da nastavim dalje, da se još više trudim. Najbolji sportista u kategoriji školskog sporta je Luka Bjeličić. Najbolji sportski kolektiv u opštini Stanari je klub borilačkih sportova Rudar. Priznanje za najistaknutijeg sportskog radnika dodijeljeno je Georgiju Janjiloviću, dok je najveća sportska nada karatista Ognjen Bajić. Ognjen je bio prvak Republike Srpske u borbama pojedinačno u 2018. godini. Treniram karate 5 godina. I učesnik sam na mnogobrojnim takmičenjima. Kao prvenstva osvajao sam prva mjesta, prvak sam Republike Srpske. Nažalost na Balkanskom nisam uspio medalju, ali dobro. Da je sport jako bitan, svjesni su i u sportsko-turističkoj organizaciji najmlađe opštine u Srpskoj. Podsticaj u sportu daje i opština Stanari. Misija je zasjedala prije 5 dana, bila je svakako konkurencija jaka, svi klubovi su dostavili svoje prijedloge, bilo je solidan broj prijava, ali odabrani su najbolji, nadam se. Opština je dala podršku organizovanju ove manifestacije, za koju vjerujemo da ćemo na narednom periodu postati tradicionalna. Kao što znate, na kraju godine ishodimo rezultate u većini oblasti, tako i u sportu. Znači, večeras je vrijeme da nagradimo najbolje i najvrednije u toku prethodne godine, da ih podržimo i za narednu i sve sljedeće godine. Opština Stanari je podržala ovu manifestaciju, ali cijelo vrijeme podržavamo i razvoj sporta na području naše opštine. U 2020. godini opština Stanari planira da usvoji i strategiju razvoja sporta koja će biti usklađena sa novim zakonom o sportu Republike Srpske, te na taj način dati podršku svima koji izaberu da se bave nekom vrstom sporta.